Dobar dan. Mislim da se za poučavanje može iskoristiti gotovo sve što nas okružuje. Recimo, ako imamo učenike koji obožavaju Facebook ili neku drugu društvenu mrežu, postoje načini kako da i to iskoristimo. Ja sam prije nekoliko godina, u vrijeme kada sam poučavao drugi gimnazijski razred srednje škole Čakovec, kreirao jedan mali projekt koji sam nazvao Face hrvatske povijesti. To je malo igra u samom nazivu, Face Facebook. A radi se o tome da učenici mogu proučavati povijest i usput kreirati Facebook stranice. Dakle, odmah na početku napravimo razliku. Facebook ima Facebook stranice i Facebook korisničke račune. Ono što nas trenutno interesira, to su Facebook stranice. Vrlo važna napomena na početku, da bi učenici smjeli koristiti Facebook, moraju imati najmanje 13 godina. To je zakonsko ograničenje u SAD-u, gdje je Facebook doma. To je domovina Facebooka. Dakle, mi smo kreirali Facebook stranicu Face hrvatske povijesti. Kliknem na nju. I sad što tu vidimo? Vidite odmah tu na naslovnici da se radi o raznim ulomcima ili povijesnih tekstova, povijesnih zapisa ili o spomenicima na kojima su prikazani različiti muževi iz hrvatske povijesti. I vidite naziv samog projekta Face hrvatske povijesti. U samom opisu stoji da je to projekt nastao iz tipkovnica učenika drugog razreda srednje škole Čakovec tijekom školske godine 2013-2014. A učenici su radili profile Trpimira, Domagoja Branimira, Tomislava, Petra Krešimira IV. I Dmitra Zvonimira. Sad, kako koristiti Facebook u poučavanju povijesti? Radi se o tome da Facebook ima onu klasičnu funkciju, onaj timeline na kojemu mi objavljujemo statuse. I na tom timelineu statusi se pojavljuju kronološkim redom, od najstarijeg prema najmlađem. Baš recimo poput nekakvog životopisa, nekakve povijesne ličnosti. Sad ideja je vrlo jednostavna. Ideja je kreirati Facebook stranice određenih povijesnih osoba, evo recimo kralja Dmitra Zvonimira, i onda objavljivati statuse u skladu sa njegovim životopisom. Počnemo sa rođenjem i onda kako napredujemo kroz godine, objavljujemo statuse tako dugo dok ne dođemo do njegove smrti ili nekog drugog trenutka. Ako gledamo ovu tu stranicu kralja Dmitra Zvonimira, onda vidimo da smo koristili i latinicu i glagoljicu z kao Zvonimir i glagoljično z. I onda ako idemo prema dolje, ajmo prolistati do početka. Evo, od čega počinjemo? Počinjemo od nekakvog porijekla ili od rođenja. Učenici su prije toga dogovorili su se oko zadatka, dogovorili su se oko literature, učenici su neku literaturu sami tražili, nešto iz udžbenika, nešto iz interneta, i onda su iz literature trebali potražiti nekakve važne povijesne činjenice ili eventualno nekakve izvore, bilo da su bili tekstualni ili slikovni. I na temelju tih izvora za početak napraviti nekakvu offline verziju, bilo na papiru ili u obliku prezentacije. I tu offline verziju su onda prezentirali u učionici na satu. Kada smo tu verziju prekontrolirali, kad smo konačno dogovorili što sve ide na web stranicu, onda su učenici sami dobili priliku da administriraju Facebook stranicu. Pritom su dobili one osnovne upute o sigurnosti rada na Facebooku. I učenici su samostalno išli objavljivati sadržaj. Ako pogledate, prvi status je o Zvonimirovom podrijetlu, zatim kada se prvi put spominje o izvorima, vanjska politika Zvonimira, onda su učenici pronašli navodnu misao, makar to nije njegova. Ali to isto može biti dobar izvor da raspravimo o tome, da raspravimo o kvaliteti povijesnih izvora.
Onda idemo, ima opet politika prema crkvi vezano s kršćanstvo, imamo fotografiju samostana u Vrani, imamo podatak o krunidbi, ilustraciju iz tadašnjeg dokumentarnog filma Hrvatski kraljevi, imamo jednu ilustraciju koja prikazuje krunidbu i kako idemo prema gore sve do Bašćanska ploča, sve do zadnjeg upisa, prema legendi, Zvonimir je ubijen 20. travnja 1089. godine, itd., itd. Dakle, učenici su samostalno istraživali nekakvu literaturu, kreirali su prezentaciju, nakon provjere te prezentacije u učionici, učenici su samostalno objavili statuse kronološkim redom na Facebooku i onda su sljedećih, sad više ne znam točno da li 3 ili 6 mjeseci, vodili administracijsku brigu oko same stranice, provjeravali komentare, u slučaju ako se pojave neki spam komentari ili neki drugi možda nepoćudni komentari, tako da su malo učili funkcioniranju i content managementu Facebook stranica, a stranice su ostale aktivne i do dan danas, evo prije par dana, odnosno evo piše jučer, je na stranici dodan tekst o mitu, odnosno o legendi, o kletvi kralja Zvonimira. Evo, mi ćemo vjerojatno ove godine nastaviti, kreirati neke nove životopise, pa ćete ih moći potražiti na Fejsu, a nadam se da ova ideja može poslužiti i drugima. Hvala, doviđenja.